prosit o da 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 Ništa nisam rada, ali nemojte dirati ono što se ne smije. Daj mu Dino da vidi. Da se ne smije. Da se ne smije. Imaće Dino njegov mobitel pa mu skinio sam... Pa dobro, desilo se, nije znao. Aj šta sada? Ne treba na njega tako. A kad govi ova svjetlika, svjetlika, nemoj se da crvena da snije. Imamo radim dva vada. Još vedno, evo. A ti idete? Se vratimo se za 10 minuta. A šta da vide? Sutra, ko ću šta da vide? Šta da vide? Šta da vide? Kaže, ko će voz? Ko je se rekao da je to na sami broj? Kaže, Dino i Dino. A ne mogu jasno popisati. Kaže, Dino onda ću ja. On ne mogu. Uvodimo je sa vama. Hajde, moj, dobro, našli po... Kako te babiš da ostala ovome? Gore, ne mogu mi to bolje. Znaš, da se može ući ovako. Neko je jedno bilo kako da se može ući ovako.